U moru nove muzike koje je preplavila domaće tržište, postoje bendovi koji insistiraju na kvalitetu zvuka i autorskim pesmama. Na osnovu ovih principa u vremenu muzičke komercijalizacije opstaje i nastupa grupa Evolucija, koja ove godine promoviše svoj drugi studijski album pod nazivom Igra počinje. Prvi album je Bakte slobode, drugi album je sad ovaj novi album koji je izašao ove godine. Pa eto, imamo 10 pesama, pa publika svaka, mislim, uvek nam kažu jedan voli ovu pesmu, jedan drugu pesmu, ali u suštini mislimo da nudimo nešto novo i uglavnom su bendovi cover. Mi smo među, kao kažem, sigurno mali broj bendova koji ima autorske stvari. Sad čekamo da nas publika ili bez njih ne bi ni nas bilo. Iako se stilski vode kao gotik metal sastav, primetan je uticaj i drugih žanrova, kao što su power, simfo i fusion. Kako je zvuk nešto mekši i klasičniji, a tekstovi govore o muško-ženskim odnosima, tako je zvuk privlačan i dopadljiv i onima koji ovu vrstu muzike inače ne slušaju. Sviramo metal muziku sa različitim uticajima nekih drugih žanrova, a ne postoji nikakvo konkretno mesto ili tip mesta gde najčešće nastupamo. Sviramo male klubske svirke, pa sve do velikih binaka. Publika, kao i svuda, najviše traži pesme koje već znaju, ali pošto smo mi autorski bend i sada idemo u promociju novog albuma, to su za publiku pesme koju nisu čuli, tako da je onako, da kažem, dupla borba. Za 10 godina koliko postoji ovaj bend, sastav muzičara stalno je menjan. Grupa je nastala u Švajcarskoj, a osnivač Dragiša Marinjes bazu benda prenosi u Srbiju. Sa dolaskom novih mladih muzičara i stil sada petočlanog benda je izmenjen, a kvalitet muzike unapređen. Kad smo se mi vratili 2012. onda smo počeli isto ovdje u Ćupri, smo imali neke muzičare, pa smo onda imali neki prekid i sad u ovom sastavu smo godinu dana i spoji Ćupru i Paraćina. Jednostavno tražili smo, naprimjer, da bude spoj mladosti, pošto sam ja malo stara generacija, muzičari su mlađi, onda iz Paraćina smo našli dobre muzičare i onda je nastao taj spoj Ćupre Paraćina. Kako su recenzije producenata i muzičara iz Engleske i Španije pozitivne, do kraja godine ovaj sastav planira izdavanje druge verzije albuma na engleskom jeziku. Veliki uspeh i kvalitet ove grupe ogleda se i u tome što su jedini metal band koji će nastupiti na Beer Festu 18. avgusta u 14 časova.